Dobroveče, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ekonomika na programu Prima mreže. Ja sam Sara Slipčević i u narednim minutama provešću vas kroz pregled najznačajnijih događaja svijeta privrede, industrije i bankarstva. Mnogo je razloga da ostanete s nama do kraja. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez jemaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Nova banka Banja Luka ostvarila je u prethodnoj godini neto dobit od 11,426 miliona maraka, dok je aktiva banke iznosila 1,594 milijarde maraka. Podaci su iz revizorskog izvještaja kuće Ernst & Young. Banka je u revidiranom periodu ostvarila 47,221 milijon maraka neto prihoda od kamata, 20,120 milijona od naknada i provizija, dok je ukupna pasiva iznosila 1,47 milijardi maraka. U strukturi ukupnog kapitala od 124,371 milijon maraka, učešće akcijskog je 94,435 miliona, emisioni premije 8,07 miliona, rezervi kapitala 6,165 miliona, a neraspoređene dobiti 11,427 miliona maraka. Na dan 31. decembra banka imala 634 radnika, a poslovala je posredstvom centrale u Banja Luci i 12 filijala u BiH. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. U prva tri mjeseca 2015. godine na račun javnih prihoda Republike Srpske ukupno je uplaćeno 543,9 miliona maraka, odnosno 28,1 milion maraka ili 5% više nego za isti period 2014. godine. Naplaćeni iznos po osnovu direktnih poreza za prva tri mjeseca 2015. godine veći je za 1% nego za isti period prošle godine, odnosno prikupljeno je 114 miliona maraka ili 794 hiljade maraka više. Po osnovu poreza na dohodak naplate u odnosu na isti period prošle godine manja za 5%, to jest naplaćeno je 53,2 miliona maraka. Doprinosi su za tri mjeseca tekuće godine naplaćeni u iznosu od 319,1 milion maraka, što je u odnosu na naplatu iz istog perioda 2014. godine više za 13,3 miliona maraka ili 4%. Kompanija MTEL u Banja Luci je predstavila posljednju, šestu generaciju modela Samsung Galaxy. Kompanija MTEL predstavila je danas novi model mobilnog telefona Samsung S6 i S6 Edge kao prva kompanija koja će ove modele pustiti u prodaju u Bosni i Hercegovini. Prezentacija pod parolom "Dobrodošli u budućnost u svijetu mobilnosti" održana je u Muzeju savremene umjetnosti pred velikim brojem zainteresovanih koji su imali priliku da se upoznaju sa performansama i detaljima ovog telefona. Kako tvrde u kompaniji MTEL, riječ je o superiornom i po mnogo čemu revolucionarnom mobilnom telefonu koji će korisnicima moći pružiti mnogo više nego prethodnici. Okupili smo se danas jednom lepom i, ja bih rekao, specijalnom prilikom, pošto prvi u Bosni i Hercegovini, kao i uvek, imamo da predstavimo našim korisnicima nešto što je trenutni hit u svetu. Sad je pred nama novi proizvod S6. MTEL kao vodeći telekom operator u Bosni i Hercegovini, naravno da je u ovom smislu zauzima prvo mesto, prvi ćemo ga imati, već od danas možete da ga rezervišete na našoj Facebook stranici, negde sredinom aprila bi trebalo da i prve količine stignu, kako kod nas, tako i u svetu. Ali ovaj telefon vidjet ćete i sami po svom kvalitetu, završnoj obradi, po dizajnu je nešto potpuno novo. Ja iskreno moram da priznam da trenutno nisam imao prilike da vidim kvalitetniji telefon da imam u svojim rukama.
Na prezentaciji je rečeno da je riječ o nečemu potpuno novom. Ovaj model je prvi na svijetu sa zakrivljenim staklom sa obje strane, što je, kako kažu, revolucionarni iskorak u odnosu na prethodne modele. Također uvedena je mogućnost bežičnog punjenja. Baterija se od 0 do 100% puni za 80 minuta, što je za 30% bolje nego kod prethodnih modela. Kompanija Emtel kao vodeći telekomunikacioni operator u Bosni i Hercegovini i ranije je prva uvodila nove modele mobilnih telefona, a tim tempom nastavlja i danas. U nastavku idemo do tržnog centra Verno. Za sve postojeće i nove kupce pripremljena je nova velika proljećna akcija. Mi smo provjerili šta sve donosi. Dan agromehanike Verno je svojevrstan način na koji se mi odužujemo svojim kupcima i onima koji će to tek postati za vjernost svih ovih godina i za posebnu pogodnosti koje mogu da pronađu u našim poslovnicama tokom ovih dana. Oni označavaju početak proljeća i baš za te dane mi pripremamo posebne izdvojene akcijske proizvode, vrijedne nagrade i poklone koje mogu da nabave u agromehanici Verno. Želim da vas pitam, dakle, o kakvim proizvodima je riječ, na što biste vi posebno možda stavili akcent, šta bi recimo trebalo da možda zaintrigira naše gledalce? Sa dolaskom proljeća tu je nezaobilazno uređenje vrta i to je jedinstvena prilika za naše posjetioce da nabave novu kosilicu, trimer ili možda da isfrezaju svoje obradivo zemljište sa frezama, da nabave najbolje ručne alatke, saksije i cvijeće i sve ono što čini njihov vrt lijepim i onakvim kakvim želi da izgleda. Vi ste vodili računa i o vašim svim potencijalnim korisnicima, omogućili ste i razne načine, odnosno razne pogodnosti kada je riječ o plaćanju. Da, trudili smo se da zadovoljimo potrebe svih generacija. Tu su krediti za penzionere, naravno bez kamata, krediti za stanovništvo kod komercijalnih banaka, sindikalni krediti za sve partnere koje su firme i naravno tu su krediti za nezaposlene kod banaka, tako da trudimo se da zadovoljimo sve potrebe i mogućnosti naših kupaca. Nalazimo se na spratu tržnog centra Verno. Sa sigurnošću mogu da tvrdim da u tržnom centru Verno imamo najljepši asortiman sve za kuću, što jeste naš slogan kad od kuće praviš dom. Shodno tome imamo najbolju ponudu kućnog tekstila gdje ubrajemo svilanit peškire Slovenija, posteljinu, imamo najbolje italijanske stolnjake vrhunskog kvaliteta. Kad smo kod posuđa, tu smo također drugačiji, imamo posebno birano posuđe, tanjire, ostale artikle za sto, zatim posuđe za kuhanje, razne dekoracije, mali kućanske aparate, plastično posuđe za domaćinstvo i održavanje hrane. U ponudi imamo italijanske kuhinje i još mnogo toga. Za ove posebne dane imamo veliki broj akcija i dobrih cijena, pa pozivamo naše cijenjene kupce da nas posjeti i uvjeri se da ovdje sve birano sa posebnom pažnjom i ljubavlju. Vaš tržni centar Verno Agromehanika. Građani Goražda i okolnih gradova u velikom broju su prisustvovali svečanosti otvaranja velikog tržnog centra kompanije Bingo u Goraždu, smještenog na oko 10.000 kvadratnih metara, u čiju je izgradnju investirano 10 miliona maraka. Novoizgrađeni objekat tržnog centra Bingo u Goraždu simboličnim presjecanjem vrpce prvih ljudi kantona i općine Goražda te predstavnika kompanije Bingo je svečano i otvoren. Riječ je o 157. poslovnici kompanije Bingo u Bosni i Hercegovini, Goraždanski tržni centar, smješten je na 10.000 kvadratnih metara u koji je uloženo 10 miliona maraka te uposleno 110 radnika.
Ovo je centar veoma bogatog sadržaja, kao što smo najavili, tu su butici renomirani brendovi, dakle Karpisa, S. Oliver, tu je naša i naša kuglana Brunswick, na koju smo veoma ponosni jer je privukla veliku pažnju. Dakle, ovo je jedan centar koji je, kao što su svi rekli, do sada trebao Goraždu. Općina Goražda je u najkraćem roku dala su potrebnu dokumentaciju o ovoj velikoj kompaniji. Izuzetno smo sretni što će biti uposleno novi 110 mladih ljudi iz Goražda i okoline, što je uloženo preko 10 miliona maraka i što je jedna garancija budućnosti da Goražde postaje polako ono što je nekada i ranije bio centar regije, i mi se svaki dan borimo za svako radno mjesto i evo Goražde korača onom uzlaznom putanjom, kao što je nekad i prije rata bilo, da bude najrazvijeniji grad u Bosni i Hercegovini. Ovo je također jedna priča koja je rezultat određene jednoglasnosti u ovom kantonu, priče koje su započete iz ranijeg perioda i koje danas imaju, dakle, svoj epilog. I zaista moram reći, jedna lijepa priča u koju ćemo naravno pokušati uvezati i buduće projekte kao jedan generator razvoja, možda u sektoru poljoprivrede ili nekoj drugoj prehrambenoj djelatnosti. Ono što je novo u svemu ovome jeste što smo mi uradili jedan projekat u saradnji sa USAID SIDA Gold projektom. Radi se o projektu obučavanja uposlenika, dakle više od 100 njih, koji će nakon 3 mjeseca dobiti certifikate. Dakle, to je jedna novost u poslovanju Binga, ali eto, nadamo se da će se ona i nastaviti. Ono što smo još planirali uraditi u Goraždu jeste postavljanje otkupne stanice, jer je ovo područje poznato po plasteničkoj proizvodnji i mi imamo interesa da napravimo ovdje jednu otkupnu stanicu. Ceremonije svečanog otvaranja tržnog centra Bingo u Goraždu prethodilo je uručenje donatorskog čeka u vrijednosti od 32.000 konvertibilnih maraka SOS dječjim selima u Bosni i Hercegovini. Evo, mi smo danas po drugi puta uručili našu, da kažemo tako, skromnu donaciju SOS dječjim selima u Bosni i Hercegovini. Bingo je prepoznao korektnog partnera u SOS selima Bosne i Hercegovine, tako da smo odlučili da ih pratimo i dalje u njihovom radu i naravno da im pomažemo i dalje u njihovom cjelokupnom boravku ovdje u Goraždu. Kompanija Bingo je jedna od domaćih kompanija koja je prepoznala to da mi brinemo djeci bez roditeljskog staranja, pokazala je svoju solidarnost sa porodicom i sa djecom i svojom donacijom brine, znači, godinu dana jednoj porodici, 7 djece i SOS mami, odnosno pomaže za 269 djece u Bosni i Hercegovini i 1000 djece i porodica u drugim projektima. Svečano otvaranje tržnog centra Bingo u Goraždu potpunili su članovi kulturno-umjetničkog društva Azot Vitkovići. U Privrednoj komori Federacije BiH održala se prezentacija profila i proizvoda od fiberglasa koji proizvodi firma Pulkom BH d.o.o. Gradačac. Profili od fiberglasa su novi na našem tržištu, a radi se o vrlo kvalitetnom i u primjeni jako zahvalnom materijalu koji svoju primjenu nalazi u energetici, rudarstvu, građevinarstvu i u mnogim drugim oblastima. Fabrika Pulkom BH d.o.o. je jedina ovog tipa na području jugoistočne Europe, jedna od 6 u Europi po raspoloživim kapacitetima i proizvodnim mogućnostima. Proizvodi ove kompanije se plasiraju isključivo na inostrano tržište, u najvećoj mjeri u zemlje Europske unije, Italiju, Njemačku, Francusku, Austriju, Švajcarsku i Holandiju. Mi sad trenutno izvozimo 100% na svjetsku, odnosno europsku, sad smo počeli zemlje Dalekog istoka izvoziti. Sigurno da ovaj vid, kao što je danas i sutra, sigurno će nam dati, ako ništa drugo, da se naše tržište upozna s ovim profilima, jer ovo je jedna nova tehnologija koja ovdje se nije koristila ili vrlo malo se koristila, znači vrlo malo je poznata. Dozvolit će nam je omogućiti da uđemo na tržište, neću reći na velika vrata, ali da uđemo na tržište kompetentni sa ostalim proizvođačima, ostalim materijalom. Našim sugrađanima koji žive u inostranstvu, koji imaju dobre pozicije i mogućnost poznanstva da mogu dovesti strane investitore u Bosnu, da to učine bez ikakvog straha, bez ikakvog dvoumljenja. Što se tiče sigurnosti, što se tiče ekonomske situacije i što se tiče uslova u Bosni i Hercegovini, sigurno su i sigurno imaju jednu pozitivnu, pozitivno kretanje. Drago mi je što je jedan naš sugrađanin ovakvu firmu otvorio u Bosni i Hercegovini. Ja sam u proteklih par mjeseci imao nekoliko sastanaka i sa međunarodnim organizacijama i sa stranim kompanijama i više puta sam pomenuo ovo da je Bosna i Hercegovina i ljudi iz Bosne i Hercegovine i firme spremni
spremni za nove tehnologije, spremni usvajati nova znanja i današnja prezentacija to i pokazuje. Belgijski mljekari dovezli su utorak traktore ispred Evropskog parlamenta u Briselu u znak protesta zbog ukidanja kvota za mlijeko što ugrožava male proizvođače. Ukidanje kvote dovešće do ogromnog porasta proizvodnje i nećemo moći da pokrivamo troškove, rekao je za agenciju Associated Press odgajivač Ivan Deknut. Farmeri su traktorske prikolice natoverili plastičnim kravama u prirodnoj veličini i šarane protestnim porukama. Sistem kvota za mlijeko koji u Evropskoj uniji postoji već 30 godina od danas prestaje da važi kako bi veliki evropski proizvođači mogli da se takmiče sa američkim i australijskim firmama na unosnom azijskom tržištu. Predsjednik Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske, Vladimir Usorac, izjavio je da će od 1. aprila, kada Evropska unija ukida proizvodne kvote za mlijeko, nastupiti potop za domaće proizvođače. Usorac je rekao da situacija svakog dana postaje sve složenija jer cijene padaju dok su neki mljekari počeli da otkazuju otkup od domaćih farmera zbog viška mlijeka. Problemi poljoprivredne proizvodnje mljekarstva su nastali trgovinskim ratom između Rusije i Evropske unije. Tada nas je preplavilo visoko subvencionirano mlijeko. 1. aprila Evropska unija ukinula je kvote i povećat će svoju proizvodnju mlijeka u svim zemljama, a već imaju višak mlijeka u Evropskoj uniji, što će dovesti do većeg izvoza prema Bosni i Hercegovini, Srbiji i Crnoj Gori ili bolje rečeno visoko subvencionirano mlijeko ponovo će nas preplaviti i prijeti opasnost da se u Bosni i Hercegovini zatvori 20.000 seoskih domaćinstava koja proizvode mlijeko. Onog momenta kada nema mlijeka, više nema ni teladi, nema tova bikova, nema ni poljoprivrede, jer nemate kome proizvoditi stočnu hranu, tako da ovo prijeti da definitivno zaustavi poljoprivredu u Bosni i Hercegovini. Mi očekujemo, puno danas je vlada donijela odluku, zaključke koje će uputiti ministarskom vijeću ministru Šaroviću i mi očekujemo od novog ministarskog vijeća ministra Šarovića da se pod hitno uključe u rješavanje problema mljekarskog sektora i poljoprivrede u Bosni i Hercegovini, da ne bi bilo kasno, jer ako propadne poljoprivreda, to je veoma teško pokrenuti. Nije kredit, već donacija i to od 500.000 evra za pomoć Republici Srpskoj u sanaciji šteta od poplava. Predstavnici Ruske Vnješekonov banke uručili su Banja Luci predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku ček na ovaj iznos. Novac je već uplaćen u Fond solidarnosti Republike Srpske i namijenjen je za rekonstrukciju i opremanje bolnice u Šamcu i još nekih objekata koji su poplavljeni, a nije precizirano i kojih. Da ne bi bilo da se samo zadužujemo, stigla je i lijepa vijest od Rusa. Uplatili su skoro milion maraka koje Srpska neće morati vraćati. Osmijeh na licu našeg predsjednika pokazao je koliko je zadovoljan kada je od Dimitrijeva primio ček na 500.000 evra. Koliko će poplavljeni biti zadovoljni, pokazat će se u konkretnim projektima, kada i ukoliko donirani novac bude pravedno i iskorišten. I čini mi se da baš dolazi u pravo vrijeme kada je malo i prestao interes drugih za pomoć. Upravo sada na ovaj način govorimo o tome da naši prijatelji iz Vnješekonom banke nisu zaboravili svoje ranije dato obećanje, a i drugo da i druge posjetimo da imamo još mnogo otvorenih potreba za pomoć ljudima, ustanovama, komunalnoj infrastrukturi koji su rezultat štete sami poplava. Predsjednik upravnog odbora Vnješekonom banke Vladimir Dimitrijev podsjetio je na dobru saradnju ili, bolje rečeno, prijateljske veze sa vlastima Srpske, spomenuši da skoro 10 godina podržavaju ekonomske projekte na ovim prostorima. Uvidjevši koliku su štetu poplave napravile Srpskoj i njenim građanima, Rusi nisu mogli da zažmire i ćute. Kao prvo, to je konkretan objekat koji će biti obnovljen na račun sredstava Vnješekonom banke. Isto tako smo postupili prije 2 godine kada se na krajnjem istoku Rusije desila također strašna poplava, kada smo također izdvojili sredstva za obnovu bolnice koja se nalazila na krajnjem dalekom istoku Rusije. Ne daj Bože da se takva prirodna katastrofa još jednom desi, ali čak ne daj Bože u slučaju da se to desi, ja sam uvjerio gospodina Dodika da ćemo mi uvijek biti tu pored i uvijek spremni da pružimo pomoć.
U Palati Republike razgovaralo se danas i o mogućoj pomoći ove ruske banke domaćim poljoprivrednicima. Oni bi od banke dobijali podsticaje za proizvodnju, a proizvode bi plasirali na rusko tržište. Zvuči primamljivo, ali ipak, bar za sada, pomalo nestvarno. Ne bi država uzimala nikakav kredit, radi se o tome što bi se trebalo animirati proizvođači u Republici Srpskoj. Tu su različni proizvođači, od mesa, voća, povrća i svega onoga što bude zanimljivo za ruske partnere. Mi ćemo biti već u prilici da evo, na forumu u Sankt Peterburgu vjerovatno više o tome razgovaram i da pokušamo naći konkretne puteve za realizaciju ovoga. Ako tako bude, onda nas čeka, blago rečeno, procvat. Dodik je u ime građana Srpske iskazao i solidarnost sa ruskim narodom, otvoreno govoreći da nikada neće podržati sankcije Rusiji. U Bosni i Hercegovini novo poskupljenje cigareta od 10 do 20 feninga po kutiji. U pitanju je 20 vrsta cigareta iz asortimana fabrike duvana Rovinj d.o.o. Sarajevo. Pojedine cigarete domaćeg proizvođača fabrike duvana Rovinj od danas su skuplje za 10 odnosno 20 feninga, zavisno od vrste. Tako prema novim cijenama Ronhill Blue pakovanje košta 4,20, što je povećanje cijene za 20 feninga u odnosu na cijenu koja je važila od 1. januara do danas. To konkretno znači da su od danas na snazi nove cijene cigareta tvornice duvana Rovinj i to pojedine vrste cigareta. Dakle, cijene su veće od 20 do 10 feninga u ovisnosti od pojedinih vrsta cigareta za koje su povećali cijene. Porezni obveznici i druga lica koja se bave prometom cigareta dužni su popisati zalihe cigareta i popisne liste dostaviti nadležnom regionalnom centru Uprave za indirektno oporezivanje u roku od 7 dana od dana popisa zaliha. Ono što je vrlo bitno za naglasiti jeste činjenica da svi oni koji prometuju ove cigarete moraju dakle danas popisati zalihe ovih cigareta koje se nalaze u maloprodaji, moraju dakle te popisne liste dostaviti Upravi za indirektno oporezivanje u roku od 7 dana od dana obavljenog popisa, a u roku od 10 dana od dana dostavljanja popisnih listi moraju izvršiti obračun i plaćanje akcize na jedinstveni račun Uprave za indirektno oporezivanje, odnosno razlike akcize vezano za povećanje cijena. Cigarete na koje je obračunata i plaćena razlika akcize prodaju se po novim cijenama od 1.4.2015. godine sve do isteka zaliha, bez obzira što je na njima stara akcizna markica, s tim što nova maloprodajna cijena mora biti istaknuta na vidnom mjestu maloprodajnog objekta. Savez opštine i gradova Republike Srpske u Tesliću je razmatrao set reformskih zakona vlade Srpske. U pitanju su zakoni o porezu na nepokretnosti, rokovima izmirenja novčanih obaveza, doprinosima i porezu na dohodak. Najavljene vladine reforme posebno će osjetiti izrazito nerazvijene i nerazvijene opštine, kojih je u Republici Srpskoj više od 50%, smatra načelnik Istočnog Mostara Radovan Palavestra, jer su, kako kaže, već sada ove lokalne zajednice u nezavidnom položaju zbog ranije vladine odluke o smanjenju grantova. One će da prouzrokuju još veću štetu za izrazito nerazvijene i nerazvijene opštine, jer smatram da ove opštine ipak su oni kora Republike Srpske bila i od 92. do 95. godine kada je najteže bilo, međutim sada su zaista ostavljene u svakom pogledu. Predsjednik Saveza opština i gradova Republike Srpske Mićo Mićić smatra da su planirane reforme neophodne, ali da je veliko pitanje kakve će efekte one dati u praksi. Kao gradonačelnik cijeni da ima određenih pomaka u rasterećenju privrede, ali da to nije dovoljno. Činjenica je da se budžeti lokalnih zajednica iz godine u godinu smanjuju, što nije dobro, ističe Mićić. Ja moram reći da zadnjih 7-8 godina, od 2008. godine, svake godine pada ukupan budžet lokalnih zajednica. Mi smo imali prije 6-7 godina, odnosno 2008. godine, smo imali 660 miliona ukupne budžete svih opština, svih jedinica lokalne samouprave, znači i gradova i opština. Sad je to spalo na usvojeni budžet i ove godine je ispod 500, na 496 čini se. Znači, i pored toga što se povećava masa sredstava, koja se ubire od građana od PDV-a, smanjuje se realan budžet u jedinicama lokalne samouprave i kad dodate tome još da će nam doći još neke nadležnosti, onda ćemo mi biti još u težoj situaciji. Osim reformskih zakona, Savez opština i gradova Republike Srpske danas je razmatrao izvještaj o radu Saveza za protekle dvije godine, kao i strateški plan za naredni četverogodišnji period.
Predsedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić razgovarao je u ponedeljak u Istočnom Sarajevu sa gradonačelnikom Nedadom Samardžijom o načinu funkcionisanja grada u aktualnim problemima koji se odnose prvenstveno na bolnicu Kasindo i Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Ivanić je upoznati sa aktivnostima u organizaciji olimpijskih igara za mlade EOF 2017. Jedna od centralnih tema sastanka Ivanića i rukovodstva grada Istočno Sarajevo bila je obezbeđivanje financijskih sredstava za omladinske zimske olimpijske igre koje 2017. godine zajednički organizuju gradovi Istočno Sarajevo i Sarajevo. I mi ćemo s svoje strane pokrenuti smo neke aktivnosti i uraditi. Ja iskreno mislim da glavni čovjek za operativno vođenje toga treba da bude budući predsjedavajući savjeta ministara i o tome mi imamo neku vrstu načelne saglasnosti unutar predsjedništva. To je događaj koji je bitan za Bosnu i Hercegovini, jedna od pozitivnih vijesti koja slijedi. Zbog važnosti Istočnog Sarajeva trebaju buduće raditi na tome da svi naši zvaničnici iz Republike Srpske i zajedničkih institucija imaju na umu značaj grada Istočno Sarajevo, rekao je gradonačelnik Samardžija. Mi smo danas iskoristili priliku da upoznamo predsjedavajućeg predsjedništva o načinu funkcionisanja grada Istočnog Sarajevo i problema sa kojima se mi suočavamo. Također smo nastavili da razgovaramo o određenim pitanjima koja smo ranije započeli, a upravo zahvaljujući predsjedavajućem predsjedništva kada je u pitanju organizacija zimskih olimpijskih igara za mlade koja će se održati 2017. godine. Ivanić je istakao da će nastojati putem međunarodnih institucija da pomogne koliko je moguće gradu Istočno Sarajevo, pogotovo kada je riječ o bolnici Kasindo i Univerzitetu Istočno Sarajevo. Treba pomoći Sarajevu i oko bolnice Kasindo, koja je generalno, rekao bih, sramota uopšte da takva institucija postoji u takvom obliku, sa tako lošim uslovima u kojima ti ljudi rade, u kojima se pacijenti liječe, dok istovremeno se pare troše na razne gluposti. I praktično znate da Univerzitet ovdje već danima blokiran finansijski i tu treba pokušati nešto uraditi. Generalno, moja je namjera da kad se konstituiše savjet ministara, da povremeno, obavještavajući medije o tome, se održe ovdje i sastanci, izvrši neka koordinacija, pozovu i predstavnici pozicije i opozicije iz Republike Srpske na nivou BiH, to znači ovdje SNSD opozicija na nivou BiH, da zajedno sjednemo, razmotrimo prilike i pokušamo postići zajedničke dogovore tamo gdje je to interes, a Istočno Sarajevo je pravo mjesto za tako nešto. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine danas je u Istočnom Sarajevu imao sastanke i sa predstavnicima KIDS festivala, delegacijom Saveza košarke u kolicima BiH te delegacijama opština Krupa na Uni i Sanski most. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Na Jahorini je noćas palo novih 5 cm snijega, tako da je sada visina snježnog pokrivača 115 cm, te su uslovi za skijanje idealni. S obzirom na nisku temperaturu, skijanje je trenutno podjednako kvalitetno kao i u januaru, iako je april saopšteno iz Olimpijskog centra Jahorina. Primjetna je i veća potražnja za smještajnim kapacitetima za vaskršnje praznike, ali veliko je interesovanje za skijanje na Jahorini u nastavku sezone. Hotel Bistrica od 9. do 14. aprila nudi smještaj za 39 maraka na bazi noćenja sa doručkom po osobi u dvokrevetnoj sobi. Što se tiče perioda od decembra kada je zvanično otvorena zimska turistička sezona, više od 100 skijaških dana je zabilježeno. Podatak koji je validan iz Olimpijskog centra je da je nedavno zabilježena i 1.200.000 ta vožnja. Dakle, sistem za vertikalni transport ima i tu mogućnost
Mislim da kad sve saberemo, još uvijek je aproksimativno, imat ćemo vjerovatno jednu od rekordnih sezona, govorimo o posljeratnom periodu. Možda neka 2008. je tu negdje blizu. Ono što posebno raduje je da u vrijeme, moramo spomenuti tu krizu, je zaista neočekivan broj ljudi u februaru. Evidentno je da je sve više onih koji češće, a kraće borave na planini i uopšte kada je turizam u pitanju na području grada Istočno Sarajevo. Dakle, vikendi su udarni, posebno kada su u pitanju dnevni skijaši. Boravak se otprilike skratio na neka 3 do 4 dana, ajde da to nazovemo produženim vikendom. Po podacima koje mi imamo na osnovu uplaćene boravišne takse, ako je podijelimo sa 2, u prva 2 mjeseca ove godine imali smo negdje oko 25.000 noćenja, što nije malo u odnosu na prethodne godine. Ono što je najbitnije u razgovoru sa korisnicima usluga, prije svega skijašima i borderima, možemo reći da su većina njih oduševljeni, da ne budem prejak u ovom izrazu. Znači, zadovoljni su prije svega uslugom, hranom najprije, potom i odnosom ljudi prema gostu. I to je u stvari nešto što ove prostore uopšte, pa i Jahorinu, krasi. Sve nedostatke mi nekako tom tradicionalnom gostoljubivošću pomalo nadoknadimo lijepom pričom, dobrim odnosom prema gostu, onim domaćinskim prije svega. Jako mi se ovdje sviđa, prvi put sam bila prije 2 godine, prošle godine sam se spremala cijelo vrijeme da dođem ponovo, međutim nije bilo snijega nažalost. I sada evo konačno, prije par dana smo stigli, ostajemo do nedjelje i super je. Nadamo se da će vrijeme poslužiti. Iz Zagreba. Evo ovdje sam već par dana na Jahorni, divno je, za kraj sezone, odlično je, ima snijega, malo se topi, bit će novi, ali dobro je. Prolječna sjetva za poljoprivrednike Semberije je teška i neizvjesna, jer su cijene repromaterijala, uprkos prošlogodišnjim poplavama, čak i veće, a od pomoći države za sada ostaju samo neispunjena obećanja. Dragoljub Knežević iz sela Popovi ovih dana obilazi oranice, polako priprema zemljište za proljetnu sjetvu u kojoj planira posijati 6 hektara kukuruza. Bez kredita i pozajmica, kaže, neće moći ni ove godine, jer su cijene repromaterijala veće u odnosu na prethodnu godinu. Ja sam već pripremio se, nešto ćemo se malo i zadužiti, tako to moramo da se, uglavnom njiva hoće sve svoje da dobije, da bi mi poslije nešto dobili od nje. U obećanja resornog ministarstva da će dobiti zelene vaučere Knežević više ne vjeruje. Kaže, nisu mu isplaćeni zaostaci ni iz prethodnih godina, pa se osim novog obećanja drugoj pomoći ne nada. Posticaja ima, samo niko nam ne daje ništa. Recimo, ja imam da mi plate đubrivo, sam platio ono prije, a sad su ga otpisali. Zatim za pšenicu nisam dobio ono 5% isto još uvijek. Imao sam karticu na Bobar banci i sad to nešto je zastoj nekakav. Onda što sam presijao prošle godine kukuruz, što sam isto poslao njima tamo za sjeme da mi plate, ni to još platili. Sad rekli su neki dan na jednom sastanku da će nam to sve platiti koncem marta, početkom aprila. Kada je riječ o pomoći države, ono što je jedino izvjesno je to da će i ove godine resorno ministarstvo obezbijediti regresirano gorivo pod istim uslovima kao ranijih godina, dakle po cijeni 60 feninga nižoj od redovne, kažu u gradskom odjeljenju za poljoprivredu. Dobili smo odgovor od njih da ovih dana treba da izađe pravilnik i odmah po izlasku pravilnika krenut će se sa raspodjelom regresiranog dizel goriva. Znači, ostaje onaj odnos isti, znači 60 feninga jeftinije u odnosu na prodajnu cijenu na pumpama koje budu odabrane za distribuciju tog goriva. Prema procjenama gradskog odjeljenja planirano je da se u proljećnoj sjetvi zasije oko 32.000 hektara oranica u Semberiji, od kojih će najviše biti pod kukuruzom 26.000 hektara, zatim pod sojom oko 600 hektara, suncokretom 150 i povrćem oko 3.800 hektara. Udruženje poljoprivrednika Brčko distrikta danas je održalo mirnu protestnu šetnju kako bi, kako su oni naveli, iskazali svoje nezadovoljstvo pokušajima da se zaustavi isplata podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji za 2014. godinu, ali i najavljena potpuna obustava podsticaja u 2015. godini. U sastavljenoj listi zahtjeva traži se i smjena gradonačelnika. Is.
Znači, molim vas, nešto prije vešto krenemo. Dovedena je sjetva u pitanje, stvarno nemamo odakle posjetiti ako to ne naplatimo. Pošto smo navikli već 10 godina, naplaćujemo negdje oko nove godine, ulažemo ponovo u poljoprivredu, sad smo dovedeni do aprila, do maja mjeseca gdje nismo naplatili sredstva i još kažu da sredstava apsolutno neće ni biti. Ja bih samo poručio vladi, predstavnicima zakonodavne izvršne vlasti, da oni samo stave, da se zamijenimo mi pojedini ljudi, ima i naš školovani poljoprivrednika, da se zamijenimo mi na par dana da vide oni kako je, da smo mi pojedini, ti ljudi nazivaju nas kriminalcima. Ja, te kriminalci, zna se gdje su oni, gdje treba da budu. A oni nek se pobrinu malo za ove ljude, nisu ljudi džaba došli ovdje. Ja se bavim poljoprivredom, stočarstvom, ratarstvom, svinjogojstvom i svim ostalim kulturama poljoprivrede. Radim negdje oko 700 dulma zemlji. Teško se živi, ali evo, patimo. Mogli bi živjeti dobro da nas vlast hoće malo bolje podržati. Njihova priča je do sada bila privredu koju su uništili u Brčko distriktu. Sve se svodilo da je to uništio OHR supervizor, da oni nisu imali nadzora. Evo sada nema supervizora, sada nema OHR-a. Evo sada oni to ciljano ide da uništu, da unište ove patanjike poljoprivrednike. Mi od ovih od zahtjeva sigurno nećemo odustati. Tih povratnika jesu u stvari poljoprivredni proizvođači. Naš je cilj zajednički da izmijenimo dio tog prijedloga budžeta i da on bude provodiv, da bude opravdan kao prošle i pretprošle godine. I on će imati zadaću da se poljoprivredna proizvodnja razvija, a ne da pojedinci izvrgavaju zakon i da uzimaju po nekoliko stotina tisuća maraka iz poticaja na ime svoje poljoprivredne proizvodnje. Novi pravilnik neće smanjiti sredstva, ali će uvesti jasna pravila ponašanja. Predstavnici Voda Srpske obišli su danas dio nasipa na Savi koji su oštetili nepoznati počinioci na lokaciji između Broca i Balatuna. Nasip je oštećen u dužini od oko 1 km. Najavljeno je podnošenje krivičnih prijava protiv za sada nepoznatih lica te namirenje izgradnja nasipa odmah. Rekonstruisani savski nasip između Broca i Balatuna opasno je oštećen. Oštećenja su primjećena 24. marta, a pretpostavlja se da su napravljena kretanjem traktora sa prikolicom. Nalazimo se na desnom savskom nasipu na stacionaži 9+00, gdje smo primijetili da je nepoznato lice vršilo transport teškom mehanizacijom, bermom nasipa i tako oštetilo nasip u dužini od 600 metara u vidu kolotraga koje je ostavilo vozilo u toku kretanja. Napravljena je veća šteta koja prouzrokuje potencijalnu opasnost za cijelu dionicu ovog nasipa koja je sada ugrožena. Samo se možemo nadati da neće biti visokih voda dok se ovo ne sanira, poručuju iz ove javne ustanove. Može da prouzroki da se skuplja voda, znači da se skuplja voda u ovom bermi gdje vlaži nasip i samim tim se ugrožava stabilnost nasipa na duže staze. Inače je zabranjeno je kretanje i vršiti saobraćaj duž nasipa. Javna ustanova Vode Srpske je bila prisiljena da protiv ovih počinilaca podigne krivičnu prijavu, odnosno da podnese krivičnu prijavu nadležnim organima. Mi očekujemo i od organa kontrole, kao i od drugih nadležnih organa Republike Srpske, da svak u svom domenu preduzme odgovarajuće mjere da bi se ove pojave predupredile i da bi se spriječile da se ne oštećuju objekti koji nam svima trebaju. Oštećenja su nastala u podnožju nasipa u vidu kolotraga dugog oko 600 metara koji se završava u obližnjoj šumi na području sela Brodac i Balatun. Došao sam baš da vidim. Znao sam od prilike da se to radi o takvim nesavjesnim ljudima. Dešava se to počesto. Ljudi to zloupotrebljavaju, eto vidiš. To je neki s traktorom, tu mještani, nije to niko drugi sa strane došao. U posljednje vrijeme uočeno je dosta nezakonitosti na vodnom zemljištu i na zaštitnim vodoprivrednim objektima od nelegalne eksploatacije šljunka i odlaganja smeća u vodotocima i na nasipima, saobraćaja duž nasipa i njegovih kosina, uklanjanja rampi i oznaka, pa čak i cijelih dijelova nasipa, kažu iz Voda Srpske, te pozivaju građane da i sami čuvaju vodoprivredne objekte i da spriječe njihovo ugrožavanje.
Bilo je to sve u ovosedmičnom izdanju emisije Ekonomika. Hvala vam na pažnji, budite ponovo sa nama za 7 dana. Doviđenja.